Krajem 2015. godine, u vreme sukoba sa Aleksandrom Vučićem, vlasnik Kurira Aleksandar Rodić objavljuje otvoreno pismo pod nazivom "Srbijo, izvini". Otvoreno kažem, i sam sam učestvovao u projektu ulepšavanja stvarnosti zajedno sa 80% drugih vlasnika medija, među kojima su i Željko Mitrović i Dragan Vučićević. Sve je počelo time da smo svi zajedno direktno učestvovali u radu izbornog štaba Aleksandra Vučića. Nakon kratkog sukoba, Kurir se vraća prethodnoj uređivačkoj politici i podršci Vučiću. Nešto kasnije menja i vlasnika. Dobar dan, srećan vas. Kad bude sledeći put pisao "Izvini Srbijo" i neku istinu i to, kad ima fotografiju, bar dobro. Od 2016. godine, pričamo u delu medija, imate vrlo decidne komentare Odira da su mediji u Srbiji pod kontrolom vlasti, da se o vlasti izveštava na pozitivan način i da je vlast ta koja utiče na uređivačku politiku medija. Čovjek uđe u TV Dnevnik i neće da izađe iz studija do prognoze vremena. I TV Dnevnik i nema ništa sem Vučića u studiju. Ili, zna se kad počinju emisije u kojoj gostuje Vučić, ali ne zna se kad završavaju.